Dobri ljudi, sa zadovoljstvom mogu da vas obavestim da smo za doček nove godine Marshall Band i moja malenkost Mila Mitrović u hali Vlade Divac u Vrnjačkoj Banji. Jako se radujem ovogodišnjem dočeku i pozivam vas da dođete u što većem broju kako bi se što više zabavili. Dakle, 31. decembar 2019. godine, hala Vlade Divac i Milan Mitrović. Vidimo se, dođete, bit će...